Privredni subjekti koji imaju inovativne poslovne ideje, proizvode ili usluge koji mogu dovesti do smanjenja nezaposlenosti, povećanje konkurentnosti i održivog ekonomskog razvoja, mogu konkurisati za bespovratna sredstva iz ovog projekta. To je jedan stimulans privatnom sektoru da usmjeri svoj razvoj prema razvoju novih proizvoda, procesa ili usluga u Bosni i Hercegovini. Ukupan fond sa kojim raspolaže sam projekat za podršku sektoru malih i srednjih preduzeća je 2,3 miliona eura i bit će plasiran kroz 6 javnih poziva u roku od 3 godine. Pravo učešće imaju svi registrovani subjekti u Bosni i Hercegovini ili eventualno koji imaju partnere u Švedskoj. I ono što je bitno je da za početnike, odnosno startupe u ovome pozivu je maksimalan grant do 10.000 eura, a za sektor malih i srednjih preduzeća do 30.000 eura, s tim da oni moraju da obezbijede minimalno 50% sopstvenog učešća. Ovaj projekat je četvrogodišnja inicijativa koju finansira švedska vlada preko svoje agencije za međunarodni razvoj, a projekat će se implementirati preko lokalnih zajednica, no i ranije je bilo sličnih projekata. Bila je pilot faza koju je provodila ambasada samostalno, ali kao što sam naziv kaže, to je bilo pilot, odnosno istraživanje na osnovu kojeg je razvijen ovaj, tako da je ovo prvi poziv unutar ovoga projekta i nemamo neke konkretne rezultate jer je tek prvi poziv. Što se tiče samih kriterija za prihvatljive aktivnosti, samo nisu dozvoljene standardne neke aktivnosti kao što je proizvodnja oružja, alkohola ili slične stvari, a svi ostali, ovaj put je prvi poziv usmjeren na sektor malih i srednjih preduzeća bez obzira iz kojeg podsektora dolaze. Današnjoj prezentaciji prisustvovala su mala i srednja preduzeća sa područja Bijeljine, a po prvi put mogu konkurisati i zadruge koje će zajedno sa privrednim subjektima aplicirati za novčana sredstva. Iskreno da kažem, obavistili su nas tek prije neki dan po onom što smo pročitali. Iskreno se nadam da ćemo imati dosta koristi od tog projekta. Pa prvenstveno bi zaposlili neke radnike i adaptirali bi jednu prostoriju gdje bi mogli da ostavimo našu profesionalnu opremu koja nam je potrebna za dalji rad. Da je na ovim prostorima jako teško, pogotovo žensko preduzetništvo je na margini i osnovani smo inače uz pomoć donatora, generalno možda bi još narednu godinu tek mogli da kažemo u nekom smo plusu. Jel po našim željama i da uključimo što više radne snage, stvarno bi nam potrebno bilo više ovakvih projekata. Nisam upoznat sa svim uslovima potrebnim za aplikacije, iz tog razloga sam se pojavio ovdje i to je to. Značilo bi mi da povećam kapacitet, zaposlim nove radnike, da bi zadovoljio trend prisutan u servisu. I koliko je teško biti, mislim, kako opstajete uopšte? Pa opstajemo, mislim, treba nam podrška organizacija, ljudi koji imaju neku viziju kako da se mladi ljudi zadrže ovdje, da se smanji zaposlenost, da ne odlazi, da se zaustavi trend odlaska mladih perspektivnih iz zemlje. Svi projekti će se realizovati preko Agencije za mala i srednja preduzeća u Bijeljini, a ovo je prilika da se oni upoznaju sa kriterijuma za dodjelu sredstava. Agencija za razvoj malih i srednjih preduzeća grada Bijeljina u organizaciji sa gradom Bijeljina i Republičkom agencijom za razvoj malih i srednjih preduzeća organizuje info dane gdje će biti prezentovane sve mogućnosti da naša mala i srednja preduzeća i naravno i preduzetnici i zadruge što je novina tipa ovakvih javnih poziva moći da konkurišu i da dobiju određena financijska sredstva za unapređenje razvoj svog rada i naravno za otvaranje i zapošljavanje novih radnika. I ono što je veoma važno, svi ovi projekti su usmjereni ka inovativnosti naših preduzeća. Sam naziv ovog fonda i poziva, što kaže izazov, htjeli smo da damo izazov i priliku malim i srednjim preduzećima i preduzetnicima da mogu da konkurišu, da dođu do grant sredstava.
Ovo je prvi ovakav projekat u Bosni i Hercegovini, a dostupna sredstva za start-up projekte iznose do 10.000 eura, dok za mikro, mala i srednja preduzeća do 250 zaposlenih iznosi do 30.000 eura, s tim da se u okviru ovih projekata mora obezbijediti vlastito učešće u iznosu od 50%.